trebamo često posjećivati Srebrenicu. I 11. jula, ali ne samo 11. jula. Dakle, moramo sačuvati kulturu i znanje o tome što se dogodilo. A ovdje se dogodio genocid. Dakle, najmračnija strana novije evropske historije. A kako se to ne bi ponovilo? Jako je važno u tom kontekstu biblioteka, arhiv i, mislim, i galerije. Dakle, ja pozivam sve koji mogu ojačati biblioteku svojim direktnim donacijama da to rade. Pozivam sve koji mogu pomoći građevinskom dovršetku memorijalnog kompleksa da pomognu u tome. Ili u radu, ili u novcu. Moramo sačuvati istinu jer je istina ugrožena. Ako mi ne budemo dovoljno govorili o istini i ne obezbijedimo dovoljno čuvara istine kao što su knjige, ali i druga umjetnička djela, onda će dominirati laž. Dakle, istina je jača od laži, ali samo pod uslovom da se istina njeguje i održava. Ja sam optimista kako je Emir Suljagić došao za direktora memorijalnog centra, jer je snaga, motor koji će svojom energijom, a i svojim ugledom, pomoći da se udruže sve bosanske snage, da se što prije dovrši memorijalni kompleks. Dakle, ne centar samo, nego to je čitav memorijalni kompleks ovdje u Srebrenici. I mi na taj način branimo od budućeg genocida čitavu Evropu. Čitavu Evropu. I malo je kazati Evropu. Dakle, tu smo da podržimo i kao pojedinci, ali i kao lokalna vlast Tuzle. Dakle, nikada, ni jedan vijećnik, kada god smo mi i ranijih godina iz budžeta izdvajali za Srebrenicu ili kada smo predlagali da u centru grada bude kod Čašijske džamije trg žrtava genocida u Srebrenici, ni jedan vijećnik nije bio ni uzdržan, a kamoli protiv. Dakle, imamo tu sinergiju, imamo podršku političku svih građana Tuzle i mi ćemo to nastaviti. Mi ćemo nastaviti. Sad dalje dogovaram sa direktorom Suljagićem šta mogu ja i šta možemo mi svi iz Tuzle da pomognemo. Dakle, ja prvo da se zahvalim Jasminu Ivanoviću, gradonačelniku Tuzle, iz nekog razloga. Prvo, zato što je Jasmin mimo i nezavisno od ovoga prijatelja memorijalnog centra. A grad Tuzla je na njegov prijedlog bio, ako ne prvi, onda sigurno jedan među prvima koji je izdvojio budžetsku pomoć, budžetsku podršku za memorijalni centar i to ne malom iznosu od 50.000 maraka. A ovo je današnja donacija, dakle 370 knjiga koje su lične njegove, samo jedan kako kaj, mali dodatak i nastavak tome što je Jasmin do sad uradio za nas. I ja sam prilično siguran, uvjeren da ćemo mi nastaviti da radimo zajedno. Tuzla je najveći veliki grad koji je nama najbliži Srebrenici, najbliži memorijalnom centru. Mi smo upućeni i na Tuzlu i na cijeli kanton. I siguran sam da ćemo i u budućnosti imati priliku da radimo i mislim da su ta vrata uvijek bila otvorena. Nije čak trebalo ni kucati na njih, ovo danas je dokaz da je tako. Ja želim da se zahvalim Jasminu lično, kao građaninu, kao čovjeku, jer ovo, kao što rekao, izlazi izvan realnog okvira njegovog posla i njegovih nekakvih nadležnosti i obaveza itd. Evo, prije svega koristim priliku da se zahvalim gradonačelniku Tuzle, gospodinu Jasminu Imamoviću, što je danas došao ovdje u Potočare, u memorijalni centar, što je uručio ovu ličnu donaciju u knjigama, koja nam je izuzetno važna. Mi smo, evo, početkom ove godine pokrenuli tu akciju prikupljanja knjiga ovdje u biblioteci memorijalnog centra Srebrenica Potočari. Do sada smo
prikupili negdje oko 12.000 knjiga. Zadovoljni smo odzivom naših ljudi, institucija i organizacija koje su se uključile u ovaj projekat prikupljanja knjiga za našu biblioteku. Pozivamo i ostale da se priključe ovoj akciji. Inače, sama biblioteka kao objekat urađena je 2013. godine i, nažalost, jeli, ona je bila prazna sve do par mjeseci, tako da, evo, kao što možete vidjeti, danas je ovdje veliki broj knjiga i mi se nadamo da će u budućnosti biti još više.